Tradicionalno zaposleni u fabrici Zastava oružje u velikom broju se odazivaju akcijama dobrovoljnog davanja krvi za potrebe pacijenata kliničkog centra. U prvoj ovogodišnjoj akciji prikupljeno je više od 70 jedinica. Imamo 6 akcije u toku godine. Odziv je više nego dobar. Dali su 70 ljudi krv. Mi smo veoma zadovoljni. Transfuzija naša zadovoljna. Mi smo zadovoljni što možemo našim sugrađanima da pomognemo i uvek smo prvi da pomognemo našim sugrađanima, krv da damo, trombocite, tako da su iz transfuzije zadovoljni. Akciji dobrovoljnog davanja krvi, pored višestrukih davalaca, odazvali su se i mladi radnici koji žele da učestvuju u ovakvim humanitarnim aktivnostima. Dajem krv 19. put. Zašto? Pa zato što sam smatram da tako treba i osjećam da nekome pomažem time što dajem krv i to je to, ništa više. Ovo mi je 6. put da dajem krv i dajem kao humanitarnu pomoć. Radim iz razloga zato što i moji roditelji su dobrovoljni davaoci krvi, moji brat i kompletna moja porodica i od kad sam došao da radim ovu firmu, to je nekih 2 godine, rado se odazivam ovoj akciji. Klinički centar će nakon ove akcije imati određene rezerve krvi, kažu u službi transfuzije, ali su deficitarne sve negativne RH grupe kao i A+ i O+, jer su često u našoj populaciji najpotrebnije pacijentima.